Jedan od najboljih i najodabranijih gostiju koji će nas za nekoliko dana zjaretiti jeste blagoslovljeni mjesec Ramazan. Svaki vjernik se priprema za ovog dragog gosta. Mi, polaznici vjerske pouke, želimo kroz pitanja i odgovore da osvježimo naše i vaše znanje o bitnim stvarima. Mubarak nam šehri Ramazana. Mjeseci u kome je uzvišeni Allah naredio muslimanima da poste. Što znači riječ post? Post znači ustegnuti se od hrane, pića i spolnog čina, od zore pa sve do zalaska sunca. Namjer da se izvrši Allaha dželešanu naredba. A ko je sve dužan postiti? Postiti je dužan svaki punoljetan, pametan i zdrav musliman i muslimanka. Allah dželešanu kaže: ovi koji vjerujete propisan vam je post kao što propisan onima prije vas da biste bogobojasni bili. A šta ako neko kaže ja postiti ne mogu? Cijeli dan mi se motaju filđani pred očima i noge mi nešto škljocaju, a i ne mogu baviti cigare. To mi je jedini luksus. Ja što da mi uvidim? Pa reci ti njemu da mu je bolje da mi se na ovom svijetu finđani stvaraju i da mu nogice škljocaju, nego da na sudnjem dan pije užarenu vatru. A ko nije dužan postati? Nije dužan postati onaj ko je bolesan, putnik, trudnica i žena koja doji dijete i boji se za svoje ili djetetovo zdravlja i onaj koji je u dubokoj starosti. Kakva nagrada čeka onda ko bude postio? Poslanik alejhi selam je rekao, uzvišeni Allah kaže: svako djelo koje čovjek učini pripada njemu, osim posta. Post pripada meni i ja za njega posebno nagrađujem. Ko će mi reći šta je sehur? Sehur je vrijeme prije zore u kome muslimani ustaju da jedu i piju i time se pripremaju da poste taj dan. Poslanik alejhi selam je rekao: ustajte na sehur jer je doista u sehuru bereket. Šta ako neko iz zaborava za vrijeme posta nešto popije ili pojede? Poslanik alejhi selam je rekao: ko se zaboravi da posti, a nešto pojede ili popije, neka nastavi postiti, njega je to Allah hrani na polju. Šta su kandili? Kandili su osvjetljene na bosanskim munarama koje se pali kada nastupi iftar. Koja noć je vjernija kod uzvišenog Allaha od 1000 mjeseci, a nalazi se u Ramazanu? To je Lejletul Kadr, nalazi se u zadnjoj trećini Ramazana. U toj noći Allah dželešanu je posebno odlikovao umet Muhameda alejhi selama. Sa čime? U toj noći kao što Allah dželešanu objavio u Kur'ana u toj noći kao što Allah dželešanu kaže počela objava Kur'ana. Mi smo ga počeli objavljivati u noć Kadr. Šta je Bajram i šta muslimani radi u njegu? Bajram je muslimanski praznik u kojem se vjernici posebno raduju i posjećuju jedni drugi. Bajramu se posebno radujemo mi djeca jer u njemu očekujemo totala, a vas u vas vam total koliki šeki.